U kasarni Kozara u Banja Luci održava se centralna svečanost povodom 12. maja, Dana Vojske Republike Srpske i Dana 3. pješadijskog Republika Srpska puka oruženih snaga Bosne i Hercegovine. Obilježavanju 23 godina od formiranja Vojske Republike Srpske i 10 godina postojanja 3. pješadijskog Republika Srpska puka oruženih snaga Bosne i Hercegovine prisustvuju predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, predsjednica vlade Željka Cvijanović, predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović i predsjedavajući predsjednik što Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Predsjednik Dodik izjavio je da današnja borba Republike Srpske mora biti borba za jačanje njene autonomije, da bi građani potpuno uživali u slobodi koju imaju u Srpskoj, a koju su prije svega podarili borci Vojske Republike Srpske i narod koji je stajao iza ove vojske, posebno oni koji su dali život za Republiku. U odbrambeno-otadžbinskom ratu poginulo je 23.184 borca Vojske Republike Srpske. Povodom Dana Vojske Republike Srpske položeni su vijenci na spomenik braniocima Semberije. U otadžbinsko-odbrambenom ratu sa područja Semberije poginulo je oko 800 boraca, a više hiljada ranjeno. Njihova žrtva ne smije biti zaboravljena, a najveća tekovina, Slobodna Republika Srpska, mora biti sačuvana, poručili su demobilisani borci u Bijeljini. Poginulo je 1869 pripadnika, nestalo je negde 109 boraca. To su veliki gubici. Moram da istaknem da je među poginulima procentualno najviše starešina koji su prednjačili, vodili su dakle borce za mnom, a ne juriš napred.